Članovi gradskog veća grada Pirota usvojili su prvi rebalans ovogodišnjeg budžeta, koji je i najobimniji. Inicijalni budžet je 2,2 milijarde, a rebalans je povećan za 25,15% i budžet iznosi 2,8 milijardi dinara. Nakon višesatnog zasedanja, članovi gradskog veća usvojili su sve tačke, ukupno 22 planirane dnevnim redom današnjeg zasedanja. Inicijalni budžet je kreiran u iznosu od 2,2 milijarde dinara, a ovim prvim rebalansom ove godine podižemo prihode i rashode na iznos od 2,8 milijarde dinara, što predstavlja povećanje od 25,15% u odnosu na inicijalni budžet. Razlozi za donošenje ovog prvog rebalansa jesu pre svega uključivanje prenetih sredstava kao višak prihoda iz prethodne godine po završnom računu u iznosu od 399 miliona dinara, zatim ukalkulisavanje svih transferisanih sredstava što od donatora, što od iz budžeta Republike Srbije po određenim projektima. Mi, znači, ova preneta sredstva iz viška prihoda iz prošle godine, najpre iz njega pokrivamo sve prenete obaveze po računima iz 2023. godine za sve korisnike, to su uglavnom stalni troškovi, oni su obimni, iznose 42 miliona dinara i pokrivamo prenete obaveze po ugovorima, to su nerealizovani ugovori, a sklopljeni prošle godine iz 2023. po svim javnim nabavkama i po svim projektima. Taj iznos je 43 miliona dinara, tako da nam ostaje nenamenski taj višak koji služi za raspoređivanje dodatno ovim rebalansom u iznosu od 200 miliona dinara. Brojni su zahtevi svih budžetskih korisnika pristigli u prethodnom periodu. Mi smo detaljno analizirali sve zahteve i držali se uputstva Ministarstva za finansije koji ističu lokalnim vlastima da sve rashode treba prioritetno finansirati. Članovi gradskog veća usvojili su i odluku o javnim parkiralištima. U planu je uvođenje sistema naplate parkiranja kod dečijeg dispanzera i objekta roda. Najvažnije izmene u ovoj odluci su izmene koje se odnose na uvođenje u režim parkiranja prostora oko dečijeg dispanzera i Zavoda za javno zdravlje i parking prostora oko marketa Roda. Naime, i kod jednog i kod drugog slučaja je prisutno veliko zagušenje vozilima, tako da s jedne strane posetioci, odnosno kupci marketa i obično roditelji sa malom decom koji su dolazili i koji dolaze do dečijeg dispanzera imaju problem sa parkiranjem. Iz tih razloga je kod marketa Roda javno preduzeće Komunalac sklopilo ugovor sa preduzećem koje upravlja marketom Roda i u budući će na ovom prostoru biti ograničeno parkiranje u smislu da 60 minuta svi korisnici marketa mogu besplatno da koriste parking, a nakon toga se parking naplaći u skladu sa tarifom koja važi za drugu ili zelenu zonu. Kod dečijeg dispanzera je inicijalno stavljen ovaj prostor u režim parkiranja, a nama predstoji da sa imaocima prava na zemljištu, znači sa nekadašnjim zdravstvenim centrom, odnosno domom zdravlja i Zavodom za javno zdravlje, sklopimo ugovor i definišemo način korišćenja ovog prostora, kažem, koji je primarno zamišljen za one koji dolaze ovde, znači za pacijente, za roditelje sa malom decom i naravno za zapošljene u ovom prostoru. Većnici su usvojili i odluku o usvajanju strategije bezbednosti saobraćaja grada Pirota za period od 2023. do 2027. godine sa akcionim planom. Posle 15 godina u Pirotu se vraća saobraćajni poligon, čime će Pirot postati jedini grad u Srbiji koji ima ovakvu vrstu poligona. Vrednost ovog poligona je 1,5 milion dinara. Kao što znate, Pirot je dugo godina bio lider u poslu koji se tiče obuke naših najmlađih sugrađana, znači osnovaca, koji su na tadašnjem i sadašnjem saobraćajnom školskom centru ili poligonu imali i praktičnu i teorijsku nastavu, obzirom na reorganizaciju Ministarstva prosvete. Pre 10 godina mislim da je nastavnik koji je radio tamo izgubio fond časova, tako da naša ideja je da kroz program za bezbednost saobraćaja ponovo aktiviramo saobraćajni školski centar u smislu da se tamo za đake prvog i petog razreda odvije i teorijska nastava, a kasnije i ta praktična nastava na poligonu. Sećate se ranije akcije koje smo tamo imali, znači bilo je ono takmičenje bronzana, srebrna, zlatna značka, onda takmičenje šta znaš o saobraćaju. Ideja je da u buduće zajedno sa svim osnovnim školama ponovo aktiviramo ta takmičenja i da
poligon dobije onaj izgled kao što je imao 80. i 90. godine. Većnici su razmatrali i izveštaj o radu gradske uprave i gradskog pravobranilaštva grada Pirota za 2023. godinu. Možemo je oceniti kao jako intenzivnu kad pogledamo i 2022. i 2021. zaista širok spektar složenih poslova i procesa, što iz izvornih, što iz poverenih nadležnosti. U našoj gradskoj upravi kao jedinstvenom organu figuriraju 4 odeljenja, odeljenje za opštu upravu, van privredu, urbanizam, građevinarstvo, stambeno-komunalne inspekcijske poslove i odeljenje financije. Zaista su svi ti segmenti bitni kao i gradsko pravobranilaštvo koje čine sistem, da kažemo, sa ostalim organima, sa skupštinom, gradonačelnikom i gradskim većem, ceo sistem lokalne samouprave, uključujući javne preduzeće i ustanove. O obimu posla volim uvek da istaknem činjenicu da je kroz našu pisarnicu, odnosno jedinstvenog upravnog mesta, evidentirano ukupno 17.077 raznih podnesaka i zahteva naših sugrađana koji su upućeni našim organima u obradu i na rad. Aktivan je naravno u tem delu odsek za građanska stanja i matične poslove gde se na dnevnom nivou vode upisi rođenih, venčanih i umrlih. Dali smo i tabelarni prikaz za 3-4 godine čisto da možemo da vidimo našu demografsku sliku, da li je ona dobra ili ne u tom pogledu. I u tom smislu smo u stalnoj komunikaciji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, sa našom policijskom upravom, sa Zavodom za obavezno socijalno osiguranje, Fondom penzijskog i invalidskog osiguranja, Zavodom za statistiku i takođe sa našim službom za birački spisak, a to je jako važno kako bi se isti ažurirao na, da kažemo, dnevnom nivou. Veliki broj naših radnika, što opšte uprave, što u kompletu, učestvovalo i uzelo zaista aktivno učešće u sprovođenju parlamentarnih i lokalnih izbora koje su se održali 17. decembra 2023. godine i dali puni doprinos da sa sigurnošću mogu da kažem da su oni sprovedeni fer, pošteno, na pravilan i zakonit način, odnosno u svemu u saglasnosti sa Zakonom o izboru narodnih poslanika i Zakonu o lokalnim izborima. Razmatrana je odluka o usvajanju programa zapošljavanja grada Pirota sa akcionim planom za period od 2024. do 2026. godine. Ovaj program važi 3 godine, predviđene su 4 mere, a budžet za ove programe je 20 miliona dinara. Razmatran je i program održavanja nekategorisanih jatarskih puteva na teritoriji grada Pirota za ovu godinu. Za ove namene izdvojeno je 18 miliona dinara. Razmatrana je i odluka o planu i programu za ovu godinu javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Za ovu godinu izdvojeno je 20 miliona dinara. Usvojen je i program rada za ovu godinu ustanova čiji je osnivač grad Pirot, a razmatran je i izveštaj o sprovođenju srednjoročnog plana grada Pirota za period od 2023. do 2025. godine, kao i donošenja srednjoročnog plana grada Pirota za period od 2024. do 2026. godine. O ovim, ali i ostalim tačkama dnevnog reda odlučivaće odbornici u sredu 3. aprila na Gradskoj skupštini.